30 mjeseci rada. Grupa mladih političara u potrazi za realnim rješenjima na zaposlenosti mladih. 15 okruglih stolova. Preko 1000 mladih ljudi uključeno u ovaj projekat. Preko 200.000 mladih nezaposleno u BiH. Kako spriječiti odlazak mladih ljudi iz Bosne i Hercegovine? Praksa je šansa. Evropska komisija u svom izvještaju o napretku iz 2014. godine konstatovala je da je stanje nezaposlenosti mladih u Bosni i Hercegovini alarmantno. Brojni faktori uzrokuju trenutno težak položaj mladih na tržištu rada. Jedan od ključnih razloga nezaposlenosti mladih je nedostatak radnog iskustva, nefunkcionalni obrazovni sistem jer ne priprema mlade za tržište rada. Podaci iz 2013. godine pokazuju da 81% mladih želi da napusti Bosnu i Hercegovinu, što zbog ekonomske nesigurnosti i nedostatka perspektive koja je povezana sa trenutnim obrazovnim sistemom. Praksom do kvalitetnijeg obrazovanja, bržeg zaposlenja i ostanka mladih u zemlji. Prvi korak ka postizanju pozitivnih promjena je uvođenje prakse kao obaveznog predmeta u nastavne planove i programe u sistemu svih visokoškolskih ustanova. Na taj način povećat ćemo kvalitet obrazovanja, povećat ćemo nivo konkurentnosti radne snage, olakšati put do prvog zaposlenja i naprijedit ćemo komunikaciju između poslodavaca, fakulteta i studenata. Uvođenje obavezne prakse trebalo bi da bude regulisano prijedlogom izmjena i dopuna postojećih zakonskih rješenja na različitim nivoima. U obzir ćemo uzeti okvirni zakon o visokom obrazovanju Bosne i Hercegovine, zakon o visokom obrazovanju Republike Srpske te zakone o visokom obrazovanju kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine. Analize koje smo sproveli u drugim zemljama, među kojima je Makedonija, Njemačka ili pak Hrvatska, govore da se naše rješenje itekako može sprovesti. Za sprovođenje naših rješenja, između ostalog, potrebno je obezvijesti političku volju svih aktera u Bosni i Hercegovini. Za provođenje naše politike praksa je šansa, potrebno je izvršiti određene izmjene i dopune zakona koje se tiču dvije oblasti, s jedne strane visokog obrazovanja, s druge strane poreza na dobit. Provođenjem politike praksa je šansa omogućujemo i preduzećima poreske olakšice. Naime, studenti koji će biti na praksi u preduzećima svoje finansiranje će ostvariti kroz poreske olakšice koje bi firme inače platile u vidu poreza na dobit. I to u onom iznosu respektivnom koji pripada za odgovarajući broj studenata koji rade praksu u datom preduzeću. Praksa je šansa je projekat koji će omogućiti mladima u Bosni i Hercegovini da u budućim ciklusima obrazovanja steknu pravo, relevantno, praktično znanje koje će moći iskoristiti za zapošljenje. Inicijativa za uvođenje obavezne studentske prakse u perspektivi ima za cilj da riješi egzistencijalne probleme mladih, da ih motivira na učenje i usavršavanje, te da uvede novine u obrazovni sistem. Naša inicijativa obuhvata sve instance u procesu zaposlenja mladih od univerziteta do kompanija. Projekat Praksa je šansa će povećati kvalitet obrazovanja, smanjiti broj nezaposlenih mladih ljudi sa visokom stručnom spremom i time poboljšati ambijent za naš ostanak u zemlji. Poslodavci će dobiti adekvatnu radnu snagu, a društvo u cjelini šansu da pokrene ozbiljno uljuljanu privredu. Praksa je šansa!